Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Premijerka Srbije Ana Brnabić rekla je za RTS da će se 1. januara povećati penzije od 5%, ali će se sa MMF-om razgovarati koliko iznad 5% može da se ide. Nadam se da ćemo u narednih nekoliko meseci spustiti nezaposlenost na ispod 10%, kaže premijerka. Razmišljali smo poslednjih 8 meseci o posebnim merama za podsticanje zaposlenosti mladih i ukoliko parlament da podršku vladi, imaćemo ih od 1. januara naredne godine, najavila je Brnabićeva. 13. po redu regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi održao se 26. i 27. septembra ove godine na kompleksu sportsko-rekreativnih bazena u organizaciji Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga i opštine Stara Pazova. Ovogodišnji sajam okupio je oko stotinak domaćih i stranih kompanija čiji su pogoni i predstavništva u industrijskoj zoni i na teritoriji opštine, ali i iz drugih krajeva zemlje i regiona. Gosti sajma bili su predstavnici rumunskog grada Drobeta Turni Severin, čiju delegaciju je predvodio gradonačelnik Marius Skrecius. U okviru prvog sajamskog dana održane su tribine u organizaciji Lokalnog socijalno-ekonomskog saveta na temu borba protiv suzbijanja sive ekonomije i rada na crno, o čemu su govorili predstavnici NALED-a, Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, zatim Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, Unije poslodavaca Vojvodine i Saveza samostalnih sindikata Vojvodine. Drugog sajamskog dana održan je sajam zapošljavanju u organizaciji Sremsko-Mitrovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje. Više od 20 poslodavaca ponudilo je 250 radnih mesta u svojim kompanijama. Kompanije koje nude posao nezaposlenim licima traže radnike u oblasti proizvodnje, knjigovodstva, kao i na poslovima magacionera i viljuškarista. Direktorka Sremsko-Mitrovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Marijana Grabić istakla je da je na teritoriji Staropazovačke opštine trenutno bez posla 1512 lica. Poetsko-muzičko-likovnim večem u Kulturnom centru u Novoj Pazovi sinoć je zatvorena peta umetnička kolonija I ja volim Novu Pazovu u okviru manifestacije Dani doseljenika, a otvorena izložba radova 40-ak umetnika koji su stvarali proteklog vikenda. U svečanom programu koji je organizovalo umetničko udruženje Nova Pazova i Novopazovačka biblioteka Petar Petrović Njegoš, nastupile su flautistkinje, učenice muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke, Emilija Antonić i Lena Lepherc, kao i njihova profesorka Ljiljana Milivojević. Publika je uživala u duhovnoj, rodoljubivoj i ljubavnoj poeziji Marijane Pilipović i Borislava Kosanovića. Potrošači električne energije u Novoj Pazovi u ponedeljak 30. septembra ostaće bez struje u vremenu od 8 do 14 časova i to u sledećim ulicama: Crnogorska, Poljski put, Braće Jugovića, Đure Đakovića od kućnog broja 29 i 50 do kućnog broja 18 i 25. Zatim Knez Mihajlova od Pionirske do Vojvode Putnika i Pionirska od Knez Mihajlove do Marka Oreškovića. U slučaju loših vremenskih prilika radovi će biti odloženi. Odbojkaši Srbije plasirali su se sinoć u finale Evropskog prvenstva pobedom u Parizu nad domaćinom Francuskom u dramatičnih 5 setova sa 3-2, a za zlatnu medalju borit će se protiv Slovenije. Juče je na stadionu Podunavca u Belegišu odigrana prijateljska utakmica između veterana reprezentacije Vojvodine i Beograda povodom obeležavanja jubileja 100 godina Fudbalskog saveza Vojvodine. Fudbalski savez Vojvodine ove godine obeležava 100 godina postojanja. Tim povodom je na stadionu Podunavca u Belegišu odigrana prijateljska utakmica između veterana reprezentacija Vojvodine i Beograda. Pre utakmice Miodrag Cvijić, generalni sekretar Fudbalskog saveza Vojvodine, uručio je majice učesnicima i prigodne plakete gostima, kao i Đorđu Radinoviću, predsedniku opštine Stara Pazova, koji je bio domaćin ovog revijalnog susreta. Našli smo priliku da dođemo ovde u Belegiš, da u sklopu i nedelje bazičnog fudbala koja je od strane Evropske komisije proglašena, gde u sklopu bazičnog fudbala sve generacije, odnosno sve strukture ljudi se bave sportom i fudbalom, i uz to otvaranje ove upravne zgrade sportskog centra u Belegišu, da pozovemo naše goste iz Fudbalskog saveza Beograda, veteransku ekipu, da odigra sa selekcijom veterana Fudbalskog saveza Vojvodine jednu memorabilnu, odnosno prigodnu utakmicu usled ovih svih događaja.
Delegaciju i ekipu Fudbalskog saveza Beograda predvodio je Ilija Petković, koji je istakao zadovoljstvo što mogu da uveličaju ovaj značajan jubilej, kao i to da će se ista godišnjica obeležiti sledeće godine i u savezu koji on predvodi. Osvrnuo se i na uslove i ambijent koji ga je zatekao u lokalnoj sredini. Kad sam došao ovde, vidio sam stvarno jedan divan sportski kutak koji je više liči na bajku nego na stvarnost. Volio bi kad bi imali svi ovako klubovi u ovim kategorijama ovakve terene i onaj ko je to napravio, a čuo sam da je predsjednik opštine čovek koji je najviše zaslužen za to, ja mu čestitam i želim da i u buduće ovo država i da drži fudbal na nivou. Ovom prilikom svim gostima prezentovan je novi objekat stadiona u Belegišu. Zaista je lepo da se ovako jedna utakmica igra u Belegišu, da je ovako na ovako novom lepom kompleksu u stvari i prilično smo to bude otvaranje ove nove zgrade koje smo gradili ove godine i koja je zaista još neke sitnice završali, izuzetno lepo izgleda. Proslavu jubileja Fudbalski savez Vojvodine obeležava u nedelji fudbala, u kojoj je imao i akciju promocije fudbala u školama u Staroj Pazovi. Utakmici su prisustvovale brojne legende jugoslovenskog i srpskog fudbala, kao što su Stanislav Karasi, Boško Đurovski, Kule Aćimović i mnogi drugi. Prvak Srbije u šahu do 16 godina i član šah kluba Banovci Dunav, Miloš Stanković, učestvovaće na svetskom kadetskom prvenstvu u indijskom gradu Mumbaju, koje će se održati od 1. do 12. oktobra. Odlazak na ovo značajno takmičenje omogućili su Skupština opštine Stara Pazova i Svetska šahovska federacija. Sutra pretežno sunčano i toplo, vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 8 do 15 stepeni, najviša dnevno od 26 do 29 stepeni. U ponedeljak u većem dijelu dana pretežno sunčano i toplo, uveče uz promenljivu oblačnost, ponegde kiša ili kratkotrajni pljusak, uglavnom na severu i zapadu zemlje. Vetar slab do umeren, južni i jugoistočni, posle podne u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od 9 do 17, najviša dnevno od 26 do 30 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatelju.